Tako je, Larisa. Banja Luka će večeras proslaviti veliki uspjeh na Evropskom prvenstvu u košarci za žene naših sugrađanki koje su branile boje Bosne i Hercegovine i Srbije. Nakon 25 godina naša reprezentacija je među pet najboljih u Evropi, uprkos, a ne zahvaljujući podršci nadležnih na svim nivoima vlasti, kao što smo čuli više puta, kapitensku traku reprezentacije Bosne i Hercegovine nosi Milica Deura iz Banja Luke, koja je gošća Dnevnika. Milice, prije svega čestitke na zaista velikom uspjehu i dobrodošlica u naš program. Hvala što ste me pozvali i hvala na čestitkama. Evo, čuli smo više puta da u nekom ključnom trenutku niste imali podršku političara pa ni predstavnika medija, ali koliko vam znači ova podrška građana koja je evidentna ne samo u Banja Luci već u cijeloj Bosni i Hercegovini? Upravo tako kao što ste rekli, nismo imali podršku niti finansijsku, niti medijsku pažnju, međutim mi smo napravili ovaj rezultat koji je, mogu da kažem, ravan čudu i sada dobijamo toliko puno poruka, podrške i toliko puno poziva da je to stvarno neverovatno. Podrška naših sugrađana i naravno svih građana Bosne i Hercegovine zaista puno znači, nekako nas je ta njihova podrška i te tople poruke nas je i nosila i davala energiju na ovom Evropskom prvenstvu na kojem smo osvojili peto mjesto i zaista napravili veliki uspjeh. Mislim da toga još ni same nismo svjesne. Treba da prođe još neko vrijeme da se onako emocije slegnu i onda ćemo tek da shvatimo šta smo napravili. Nemate mnogo vremena za razmišljanje, slijede kvalifikacije za svjetsko prvenstvo? Jeste, već u avgustu ćemo saznati protivnike protiv koji ćemo igrati u februaru na tom kvalifikacionom turniru za svjetsko prvenstvo koje se sljedeće godine održava u Australiji i eto da kažem da će to biti vjerovatno prvi put, nego će biti prvi put da će Bosna i Hercegovina učestvovati na svjetskom prvenstvu u košarci za žene ukoliko se naravno kvalifikujemo, a imamo veliku šansu, kvalifikovaće se 12 od 16 ekipa. Mi ćemo naravno kao i do sada dati svoj maksimum, sve od sebe i nadam se da ćemo se kvalifikovati. Evo, počeli ste da gradite taj neki pobjednički imidž i građani se na to navikavaju, vjerujemo u dobre rezultate, a vjerujemo i da će ova greška biti ispravljena nekako, da će svi u Bosni i Hercegovini imati više sluha. Vi ste vrlo jasno rekli da košarkaški teren ne treba da bude poligon za nadigravanje političkih igrača, pa tako i ova proslava večeras u Banja Luci je nekako zahvalnost svih građana, čini mi se. Pa jeste, meni će biti drago i velika mi je čast što nas je pozvao gradonačelnik Banja Luke, Draško Stanivuković, da pozdravimo naše sugrađane i da oni ujedno pozdrave nas i čestitaju nam i to je jedini razlog zašto smo ovdje, da te naše uspjehe proslavimo sa našim sugrađanima i stvarno sam srećna što smo dobili tu priliku. Naravno, sport i politika ne treba da idu zajedno i ne idu i mi ćemo onako uvijek da damo sve od sebe na terenu, a ovo sve ostalo ćemo da ostavimo po strani. Za reprezentativne selekcije nekih zemalja kao što je Francuska na raspolaganju je 200.000 registrovanih košarkašica, u Bosni i Hercegovini taj broj iznosi oko 1.000 možda. Koliko je to i to teret kapitenske trake? Pa svakako, evo, taj podatak govori da mi imamo tu malu bazu košarkašica, ali to također nam govori da imamo dosta talenta za košarku i za sve kolektivne sportove i svakako da smo mi svojim trudom i radom došli na taj nivo da možemo da se takmičimo i da pariramo jednoj Francuskoj koja ima toliku bazu košarkašica i sportista gdje oni onda crpe za mlađe reprezentativne selekcije košarkašice koje kasnije vremenom postaju i senior reprezentativke i prosto mislim da smo zaista talentovani za sport i da imamo dobre trenere. Ja moram da istaknem i moje trenere ovdje iz Banja Luke koji su me naučili sve što znam o košarci. Zoran Mikeš, Slobodan Ajder, Vladimir Pudar, svi oni s kojima sam radila i sarađivala ovdje i naravno sada predvođen našim selektorom Goranom Lojom koji je sada tu selektor reprezentacije i pravi zaista sjajne uspjehe i rezultate. Evo, nadamo se da će i ovi rezultati biti motiv i nekim generacijama koje dolaze da ne odustaju od sporta. Milice, hvala što ste bili sa nama u Dnevniku. I ja se nadam da hoće i da samo prate svoje snove i bit će sve kako treba. I hvala vama što ste me pozvali.